O poskupljenjima i u nastavku Narodnoj kuhinji Maret Tuzla dnevno se dijeli više od 2600 obroka na 20 lokacija u Tuzlanskom kantonu. Poskupljenja osnovnih životnih namirnica i goriva otežavaju rad ove kuhinje. Priču donosi Vahidin Mujekić. Marica Škorić iz Tuzle duže od 10 godina svakodnevno dolazi po obroku Narodnu kuhinju i Maret, jer od minimalne penzije ne može preživjeti. Težak život i besparicu olakšava, kaže, obrok iz ove kuhinje. Pare najviše idu za lijeka, da nije ove kuhinje šar. Što je se? Dolazite li svaki dan? Svaki dan sam ja redao. Jedino kad idem doktoru, najavim da ću doktoru. Kao i Marica, ovdje je svaki dan Jasmina Lee, i to već 20 godina. Živim s djecom, sam sam, nemam žene, ali mi puno znači, nemam posla, nezaposlen sam, teški bolesnik. Po obroku ovu kuhinju svaki dan dolazi više od 2000 ovakvih i sličnih slučajeva. Merhamet hranu dijeli u većini općina u Tuzlanskom kantonu. Mi dnevno pripremamo 2667 obroka, vozimo na 20 punktova i 250 obroka na kućni prag. To je povećanje u odnosu na prošlu godinu. Znači od početka godine do danas je 267 novih korisnika se prijavilo, što dovoljno govori o situaciji kakva jeste u državi, znači koje su potrebe i da su svaki dan se novi korisnici prijavljuju. Kuhinja odnedavno ima vlastitu pekaru, što donosi velike uštede, jer su sve veće cijene hljeba. I s tim smo izuzetno zadovoljni, mogu da kažem da smo dobar potez uradili na vrijeme, ali s druge strane imamo poskupljenje brašna, ulja, ovih osnovnih životnih namirnica gdje nam je uvijek potrebno brašna, jer mi dnevno negdje od 300 do 500 kg brašna nam je potrebno za pripremanje hljeba za naše korisnike. Ova kuhinja se finansira od humanih ljudi grada Tuzla i vlade Tuzlanskog kantona. Zbog poskupljenja grad ih je uvrstio u rebalans budžeta, a prema vladi Tuzlanskog kantona uputili su zahtjev za doniranje namirnica iz robnih rezervi. Još čekaju odgovor i kuhinja i korisnici.